Broj aktivnih slučajeva zaraze COVID-19 opada svakodnevno, a sve je i manje broj novih slučajeva na dnevnom nivou. Na području Severno-Banatskog okruga aktivno je 165 slučajeva, drastično manje nego u prethodnom periodu, a slična situacija je i u ostalim okruzima, pa je mišljenje da bi kolektivni imunitet građani Vojvodine trebalo da steknu za dve nedelje. Da mi dođemo do toga nekog procenta koji nam garantuje da ćemo kroz taj neki kolektivni imunitet moći veoma lako da se izborimo sa ovim brojkama koje će biti u tom periodu kad mi pređemo 50% vakcinisanih, ali koji neće remetiti ni zdravstveni sistem, ni bilo kakve delatnosti koje se obavljaju na teritoriji grada Kikinda, a i našeg okruga, i da ćemo moći nesmetano da se polako vraćamo u normalan život i da bukvalno živimo onako kako smo na to i navikli pre ovog početka ovog stanja. Sada presudnu ulogu imaju mlađi ljudi koji bi trebalo da se vakcinišu što pre. Stav je svih načelnika prisutnih na radnom sastanku u Kikindi. Južno-Bački okrug, grad Novi Sad i ostale opštine koje predstavljaju pokretač pokrajinske ekonomije očekuju veliki odziv upravo mlađih ljudi na vakcinaciju. Grad Novi Sad, opštine na području Južno-Bačkog upravnog okruga sprovode razne aktivnosti oko animacije mladih da se vakcinišu. I svakoga dana imamo sve veći broj mladih da se vakcinišu, tako da svim onim antivakserima je poruka da ne mogu oni da budu jači od zdravlja naroda i od neke njihove loše politike koje oni propagiraju. Jer ukoliko svi znamo da nam ekonomija zavisi od zdravlja stanovništva, onda je jasno zašto vakcina. Vakcinacija se na području Kikinda obavlja solidnom dinamikom. Do sada je prvu dozu vakcine primilo oko 22.500 građana, dok je od tog broja drugu dozu primilo oko 19.000 Kikinđana.